Argus, jedan od vodećih svjetskih proizvođača specijalnih fotoelektričnih polja. Fokusirajući se na noćni vid, tehnologiju multispektralnog snimanja i AI. Pružanje fotoelektroničkih sistemskih rješenja u kompliciranom okruženju. Argus strogo slijedi sustav kontrole kvalitete. U istraživanju, razvoju i proizvodnji. Opremljen profesionalnim laboratorijem. I napredna oprema za ispitivanje. Argus proizvodi lasersku kameru, zoom infracrveno termalno snimanje, visoko precizni servo sustav za praćenje. Radarski sustav upozorenja, fotoelektronički sustav montiran na brodovima i sustav upozorenja na šumske požare. Naširoko se koristi u raznim poljima. Argus je kratica. Inovativan i pouzdan. Argus pozdravlja globalne kupce.